Svetski dan bez duvanskog dima se obeležava svakog 31. maja na globalnom nivou. Inače, da napomenem da se obeležava i nacionalni dan bez duvanskog dima više od 20 godina, i to 31. januara. Ove godine se obeležava pod sloganom "Gajimo hranu, a ne duvan". Osnovni cilj obeležavanja je da se javnosti skrene pažnja na štetnost upotrebe duvanskih proizvoda i izlaganja duvanskom dimu, jer je duvan pretnja za svaku osobu bez obzira na starost, pol, obrazovni ili kulturni nivo. Posebno se akcentuje značaj prevencije, kao i važnost prestanka upotrebe duvana kod onih koji ga već koriste, jer je epidemija upotrebe duvana i duvanskih proizvoda jedna od najvećih pretnji javnom zdravlju. Nažalost, i uprkos svim naporima da se pušenje duvanskih proizvoda smanji, konzumacija duvanskih proizvoda i dalje ostaje neiskorenjena u svetu, ali i kod nas. Naša zemlja je po učestalosti korišćenja duvanskih proizvoda u samom vrhu u Evropi, iako znamo da je pušenje vodeći uzrok nastanka hroničnih nezaraznih bolesti. Na godišnjem nivou u svetu umre skoro 6 miliona ljudi od direktnih posljedica upotrebe duvanskih proizvoda, a skoro milione pušača umre usled indirektne izloženosti duvanskom dimu, u Evropi oko 700.000, u Srbiji 15.000 godišnje. Čak 58% pušača umre od kardiovaskularnih bolesti, a 17% pušača od malignih bolesti. Iako se saznanje o upotrebi duvana sve više širi i produbljuje, još uvek više od 1 milijarde ljudi u svetu puši, od toga 80% pušača živi u zemljama sa niskim i srednjim prihodima. U 2020. godini 36% punoletnih stanovnika Srbije je pušilo, ili 33,9% muškaraca i 30,1% žena i 10% mladih uzrasta od 10 do 15 godina. Najveći broj pušača se nalazi u starosnoj grupi od 45. do 54. godine, 41,3%, ali zabrinjava podatak da čak 14,4% ukupnog broja pušača u Srbiji pripada populaciji starosti od 15 do 19 godina, a to odgovara srednjoškolskom periodu. Dakle, svaka četvrta žena i svaki treći odrasli stanovnik kod nas su pušači. Također, svaka treća trudnica, kao i svaki sedmi adolescent su pušači. Prvu cigaretu učenici zapale u uzrastu od 13 do 15 godina, puše u proseku po pola pakle dnevno, a novac dobijaju uglavnom od roditelja. Jedna godišnja plata izgori u duvanskom dimu kod pušača i izdimimo skoro kutiju po glavi stanovnika. Više od polovine stanovništva starijeg od 15 godina izloženo duvanskom dimu u zatvorenom prostoru, a za sat boravka u zadimljenoj prostoriji pasivno se popuši jedna cigareta. U 2020. godini samo je 1% pušača prestao da puši. Također, prema rezultatima ispitivanja u Srbiji iz 2019. godine, elektronske cigarete ili slične elektronske uređaje svakodnevno je koristilo 3,3% odraslog stanovništva. Elektronske cigarete je tokom života probalo 17,7%, a zagrevane duvanske proizvode 7% srednjoškolaca, što upozorava na potencijal novih trendova. Stručnjaci upozoravaju da elektronske cigarete nikako nisu zdrave, a posebno je zabrinjavajuće što ih najčešće konzumiraju mladi i što njihova popularnost raste. Pušenje predstavlja globalni javnozdravstveni problem, jer je jedan od najznačajnijih faktora narušavanja zdravlja ljudi i ima brojne zdravstvene, ekonomske, socijalne i ekološke posljedice. Upotreba duvana je drugi vodeći faktor oboljevanja od kardiovaskularnih bolesti, odmah iza povišenog krvnog pritiska, a također i značajno povećava rizik oboljevanja od bolesti disajnih puteva i malignih oboljenja. Duvanski dim sadrži veliki broj različitih supstanci, među kojima je oko 250 opasnih po zdravlje i oko 70 materija za koje je utvrđeno da izazivaju maligna oboljenja. Toksični značaj imaju nikotin, ugljen monoksid, cijanovodonična kiselina, kancerogene materije i nadraženi gasovi i pare. Samo 10% otrova iz cigarete se izluči preko kože i mokraće, a 90% se taloži u organizmu i posle određenog broja godina izaziva oboljenje velikog broja organa. Zbog niza dodatnih hemikalija, zavisnost od duvana je veoma visoka i 5 do 6 puta je veća od alkoholne i stvara se posle jedne godine aktivnog pušačkog staža.
Pušenje izaziva mnoge bolesti, utiče na sve sisteme i organe, smanjuje kvalitet života, odnosno nema organa u telu koji nije pogođen štetnim dejstvima pušenja. Pušenje kod odraslih prouzrokuje bolesti srca i krvnih sudova 40 puta češće nego kod nepušača, hronične bolesti pluća, oštećenja mozga, pobačaje. Pored raka pluća, gde 95% umrlih od raka pluća su pušači, prouzrokuju i druge vrste raka. Ako se pušači uporede sa nepušačima, pušači imaju 2 do 4 puta veći rizik za razvoj moždanog udara ili koronarne bolesti, povećan rizik za rak pluća 23 puta za muškarci i 13 puta za žene, kao i povećan rizik umiranja od hronične opstruktivne bolesti pluća za 12 do 13 puta. Najnezaštićeniji prisilni pušač je embrion u utrobi majke ukoliko ona puši. Tek sa 15 godina po prestanku pušenja bivši pušač može da se izjednači sa nepušačem po stepenu rizika za karcinom. Dakle, pušenje je oblik hroničnog samotrovanja, ali i trovanja svih osoba u blizini pušača. Problem zavisnosti od cigareta je veoma ozbiljan, tako da veliki broj pušača nije spreman da ostavi cigarete ne shvatajući kakvu štetu nanose kako svom, tako i zdravlju nepušača. Pušenje je navika koja se brzo stiče, štetne posljedice, kašalj, finansijski trošak, brzo otrezne zavisnika, ali je tada već obično navika stečena, teško se ostavlja pušenje, tako da dolazi do osiromašenja porodice, bolesti pa i prerane smrti. Ostavljanje duvana je stvar lične odluke i motivisanost pušača da ostave pušenje je veoma bitna, ali također je važna i podrška porodice, a nekima je potrebna i stručna pomoć lekara. Više je razloga da pušač prestane sa pušenjem jer će živjeti duže, lakše će disati, imaće više energije, imaće bolji izgled, lepšu kožu i zdravije zube i imaće više novca. Pušač kada reši da ostavi pušenje, to treba da učini odjednom, nikako postepeno smanjivanjem cigareta, treba da odredi dan kada će prestati sa pušenjem i da upozna najbliže kako bi mu pomogli u tome. Posle prekida sa pušenjem prva tri dana su najteža zbog apstinencijalnog sindroma, ali posle petog dana većina osjeća da je potreba za cigaretom znatno oslabljena. Dakle, pušenje se ostavlja odjednom i definitivno i ako neko nije uspeo prvi put da ostavi cigarete, treba da pokuša ponovo. Pušenje izaziva mnoge bolesti, smanjuje kvalitet života i pretnje za svaku osobu. Efikasna zaštita podrazumeva potpunu eliminaciju duvanskog dima iz svakog zatvorenog prostora. Duvan spada u jedan od najvećih otrova koje čovjek svjesno unosi u svoj organizam, pritom ugrožavajući kako svoje zdravlje, tako i zdravlje ljudi oko sebe. Pušenje je navika koja se brzo stiče, ali teško ostavlja. Za odvikavanje od pušenja duvana je potrebna čvrsta odluka i jaka volja i što se bolje pripremi pušač za odvikavanje, veće su šanse za uspjeh. Prestanak pušenja spada među najbolje odluke i postupke koje pušači mogu da učine za svoje zdravlje, bez obzira na godine i dužinu pušačkog staža. Zdrav način života treba da postane opredeljenje i visoko vrednovana kategorija, jer život bez cigareta je bogatiji i zdraviji. Zato odlučite već danas, ostavite pušenje duvana, izaberite zdravlje, budite uporni i stići ćete do cilja da imate zdraviji i bogatiji život.